nastavku idemo ponovo do naše reporterske ekipe. Naša Emina ovoga puta nalazi se na Slanoj banji u Tuzli gdje uskoro počinje obilježavanje Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Tako je. Tuzla je, čini mi se, jedini grad u Bosni i Hercegovini u kojem se na jednom mjestu nalaze sva spomen obilježja naše najznačajnije historije. Nalazim se, naime, kako si kazala, na kompleksu Slana banja gdje su spomen obilježja Josipu Brozu Titu i narodnim herojima iz perioda 1941-1945. godina. Zatim spomenik partizanskim brigadama, zlatnim ljiljanima, poginulim braniteljima Tuzle i Bosne i Hercegovine iz perioda 1992-1995. te civilnim žrtvama rata. Zvanično program obilježavanja Dana državnosti počinje upravo ovdje. Delegacije su se već počele prikupljati, sve one koje će položiti cvijeće, vijence i odati počast na spomen obilježjima. Mislim da upravo u ovom trenutku, da, tako se i dešava, približava nam se delegacija Skupštine Tuzlanskog kantona i kantonalne vlade. Oni su također odlučili prvo položiti vijenac na bistu Josipa Broza Tita. U ostalom, u kontekstu Zavnobiha, to i jeste danas onaj najznačajniji historijski događaj. Ono što moram pomenuti dok gledamo ove kadrove polaganja cvijeća jeste da će ovdje delegacija grada Tuzla biti u 10:30, te iako je vjerovatno mnogo puta rečeno tokom ovog jutra, ali nije zgoreg ponoviti za one gledatelje koji će nam se kasnije pridružiti, da u direktnom prijenosu od 11 sati možete pratiti svečanu sjednicu Skupštine Tuzlanskog kantona. Ja ću se odjaviti za ovo moje drugo javljanje samo pričom. Ostavljam neka spretne ruke kolege Zlatana Begića odrade svoj posao i pokažu vam trenutnu atmosferu ovdje na kompleksu Slana banja. Is that the love? She is right now.